Krnji, Ustavni sud BiH privremeno obustavio primjenu udžbenika istorije za 9. razred u Republici Srpskoj zbog dijela koji se odnosi na odbrambeno-otadžbinski rat. Sud BiH odbio zahtjev Dodikove odbrane za izuzeće sudije. Erdogan u dvodnevnoj posjeti Beogradu sa Vučićem potpisao niz sporazuma o saradnji Turske i Srbije. I dalje traje potraga za nestalima u poplavama u Federaciji BiH. Mještani mostarskih sela strahuju od klizišta. Sutra iz Prnjavora kreće veliki konvoj pomoći za ugrožene. Težak život Srba povratnika u opštini Sanski most. Derventa, otvorena nova poslovnica društva Vokel. Vrijeme, sutra pretežno oblačno uz sunčane periode.